Olimpijada je znači... Zlatnu, srebrnu i dve bronzane medalje osvojili su korisnici Centra za smeštaj odraslih lica Male Pčelice na specijalnoj olimpijadi u Kruševcu. Zadovoljstvo zbog ovakvog uspeha takmičari su podelili i sa novinarima. Pre ovog takmičenja korisnici su imali i pripreme na zatvorenom bazenu. To je za mene, da kažem, veliki uspeh, pošto ovo prvo takmičenje od kad sam došla u Dom Male Pčelice. Došla sam skoro 11. decembra prošle godine. Inače, nisam se nigde takmičila, ali eto, plivanje, da kažem, volim još od detinjstva. Sama sam naučila da plivam i htjela sam da iskoristim priliku da uopšte oprobam se u toj disciplini. Ovaj moj uspeh sad i nije ni bitan stvari učestvovati. Ja sam sad osvojio treće mesto, malo mi je falo da budem drugi. Za nekih dve godine, 2015. bit će održana olimpijada u Los Angelesu u Americi i to je moj san i mojih drugova ovdje, ima ih dosta da odu u Los Angeles, da odu do Amerike. Inače, u prethodnom periodu organizovane su i škole plivanja koje je prošlo nekoliko stotina korisnika. Najbolji plivači su učestvovali na specijalnoj olimpijadi. Velika pažnja u očuvanju njihovog opšteg zdravstvenog stanja bit će usmjerena i na druge sportsko-rekreativne aktivnosti. Korisnicima zavoda mnogo znači učestvovanje na svim sportskim takmičenjima u zemlji, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Oni su osvajači niz medalja, kako kod nas u Srbiji, tako i u zemljama u okruženju. Čak čuli ste i od samih korisnika da su bili učesnici na specijalnim olimpijadama u Grčkoj i u Šangaju. Tako da, verujte mi, trudit ću se da što više odlaze na te olimpijade, da što više treniraju. U ovoj ustanovi pripremaju se i za tradicionalne sportske rekreativne igre za korisnike centara za smeštaj odraslih iz cele Srbije, kao i specijalnu olimpijadu koja će biti organizovana od 21. do 25. maja u Kragujevcu.